Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 Televizije. Pogledajmo vijesti dana. Snijeg okovao pojedina sela u BiH, vode se povlače u riječna korita. Banja Luka, na sjednici glavnog odbora PDP-a analizirani izborni rezultati. Borenović odgovarao i o odnosima Stanivukovića i Trivićeve. Vukanović iznio niz optužbi protiv Stanivukovića, odgovorio mu Kresojević. Napadnut srpski dječak u Suvom dolu na Kosovu i Metohiji. Premijer Srbije Ana Brnabić poručila, Republika Srpska jaka i stabilna, ponosni smo na specijalne veze. Vrijeme, sutra oblačno i hladno uz mješovite padavine. Nakon kiše i izlivanja pojedinih rijeka, velike snježne padavine okovale su pojedina sela u Bosni i Hercegovini. Putevi su na pojedinim pravcima zameteni, a neki nemaju ni struju. Najteža situacija je u kantonu 10 u Federaciji BiH, kao i nekim mjestima u Hercegovini i na višim planinskim prevojima. Ipak, padavine tokom dana jenjavaju, pa je situacija na terenu u poslepodnevnim časovima nešto stabilnija. Srpska sela Tičevo, Preodac, Stožišta i Tiškovac na području opštine Bosanskog grahova odsječena su od svijeta zbog visokog snijega, izjavila je predsjednica opštinskog vijeća Bosanskog grahova Slađena Čeko. Prema njenim riječima, raspoloživa mehanizacija je na terenu, ali vjetar otežava čišćenje puteva. Snijeg trenutno na području Bosanskog grahova ne pada, pa je Čeko izrazila nadu da će se situacija popraviti. U selima Tičevo i Preodac prema Šator planini nameti snijega su i do metar i po. Jak vjetar trenutno otežava čišćenje. Načelnica opštine Drvar Dušica Runić rekla je da će na području ove lokalne zajednice biti proglašeno stanje elementarnih nepogoda ukoliko snijeg nastavi da pada. Ona je navela da srpska sela prema Glamoču od juče nemaju struju, da je mehanizacija na terenu, ali da su nanosi snijega preko metra zbog jakog vjetra. Sela koja gravitiraju prema Unsko-Sanskom kantonu su također zametena. Ukoliko se nastave padavine i jak vjetar, proglasit ćemo stanje elementarnih nepogoda na području opštine Drvar. U elektrodistribuciji u Drvaru je potvrđeno da su sela na regionalnom makadamskom putu od Drvara do Glamoča i dalje bez struje, te da visina snijega otežava popravljanje kvara. Mještani sela Prekaja kažu da u domaćinstvima nemaju ni vode. Inače, regionalni makadamski put koji povezuje Drvar i Glamoč loše se održava i u ljetnom periodu. Problema sa snijegom ima i u Hercegovini. Putevi koji vode do nekoliko gatačkih sela i dalje su neprohodni zbog izlivanja vode usled obilnih padavina prethodnih dana, ali i zbog snijega koji ponegdje dostiže 70 cm. Komandir gatačkih vatrogasaca Aleksa Vučković je rekao da visina snijega u selu Fojnica iznosi 70 cm. Nivo vode u selu Lukovice manji je za 50 cm, ali je čitavo selo trenutno zbog snježnih padavina odsječeno od grada. U selima Cernica, Zagradci i Ključ situacija je nešto bolja, ali još uvijek su Zagradca i Ključ odsječeni. Iz Hercegovina puteva je rečeno da su svi putni pravci u istočnoj Hercegovini prohodni, ali su zbog kiše i snijega u pojedinim dijelovima savjetovali opreznu vožnju, naročito u višim planinskim prevojima. Žarko Zorić, 39 godina, iz Prijedora, sumnjiči se da je u petak izbo partnerku Nedu Milojević, 44 godine, zbog ljubomore pa zapalio stan, pišu nezavisni. Podsjećamo, u petak je u Prijedoru u zgradi u ulici Ilije Stojanovića oko 10 časova prijavljen požar u kojem je gorio stan. Milojevićeva je izbodena u predjelu vrata i glave, dok se pretpostavlja da su ubodi na rukama odbrambene povrede. Zoriću je izbo ukupno 10 puta. On će danas biti prebačen u nadležnost Okružnog javnog tužilaštva u Prijedoru, a postupajući tužilac će odluku o zahtjevu za određivanjem jednomjesečnog pritvora donijeti nakon saslušanja osumnjičenog za ubistvo. Inače, prema Krivičnom zakoniku Republike Srpske, ovo se kvalifikuje kao teško ubistvo, te Zoriću prijeti kazna doživotnog zatvora. Zorić će se teretiti i za izazivanje opšte opasnosti jer je zapalio stan, te tako izazvao ugroženost drugih stanara u ovoj zgradi u ulici Ilije Stojanovića u Prijedoru, a za ovo krivično djelo kazna je do 10 godina zatvora. Dvije osobe poginule su u požaru koji je rano jutros izbio u kući u objektu bivše diskoteke na Petrovaradinu. Radiotelevizija Srbije javlja da je u požaru stradao 70-godišnji muškarac koji je bio vlasnik dijela izgorjele kuće, dok drugi stradali nije identifikovan. Iz hitne pomoći kažu da su ekipe intervenisale oko 5:30 časova kada je požar prijavljen. Na licu mjesta su zatečena dva ugljenisana tijela, a ekipa je pomogla ženama starim 67 i 43 godine koje su imale stresnu reakciju. One nisu prebačene u bolnicu, nego im je pomoć pružena na licu mjesta, navode iz Novosadske hitne pomoći. Požar je gasilo 11 vatrogasaca sa 5 vozila. Zaustavili su širenje požara na cijeli objekat, a potom i ugasili vatru. U Banja Luci je održana 5. sjednica glavnog odbora PDP-a, odnosno prva sjednica nakon opštih izbora održanih 2. oktobra prošle godine, na kojima je Jelena Trivić izgubila od Milorada Dodika za poziciju predsjednika Republike Srpske. Na dnevnom redu bile su analiza opštih izbora 2022. kao i plan aktivnosti za 2023. godinu. Ne prihvatamo rezultate za predsjednika Republike Srpske jer su ti izbori obilovili brojnim neregularnostima i sistemski organizovanim krađama, rekao je predsjednik PDP-a Branislav Borenović nakon sjednice glavnog odbora. Borenović je rekao da je preko 70.000 glasova zloupotrebljeno i da od izbora 2022. neće odustati. Pozivamo Centralnu izbornu komisiju da objavi zvanično izvještaj o kontrolnom brojanju za nivo predsjednika Republike Srpske, a glavni odbor PDP-a podržava sve dalje aktivnosti i partije i ključnih ljudi iz partije da se pravno osporava rezultat za predsjednika Republike Srpske prema svim relevantnim pravosudnim institucijama od kojih očekujemo i insistiramo da domaće pravosuđe se odredi istražnim radnjama, adekvatnim pravnim aktima i ispita sve izbore neregularnosti krađe. Iz PDP-a kažu da su pokrenute i aktivnosti za održavanje redovnog sabora koji bi trebalo da bude održan 2023. godine, a u roku od 2 mjeseca će biti održana sjednica glavnog odbora na kojoj će biti iznijeti svi detalji. Ono što je također zaključak glavnog odbora se nastavlja snažno opoziciono djelovanje i u Narodnoj skupštini Republike Srpske i u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Glasat ćemo protiv predloženog saziva Savjeta ministara koji dolazi na dnevni red Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koliko smo evo saznali iz medija, iako nismo dobili zvanični poziv navodno u sljedeću srijedu, bit ćemo protiv tog savjeta ministara, jer to zaista jedan savjet ministara koji je isključivo formiran zarad podjele tog stranačkog plijena. Od savjeta ministara nemamo nikakvih očekivanja. Tu nema niti ideologije, niti interese Republike Srpske. Tu je prisutan isključivo lični i stranački interes, poručio je Borenović. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović komentarisao je i odnos gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića i potpredsjednice PDP-a Jelene Trivić. Odnos Stanivukovića i Trivićevi narušen je nakon objave u kojoj Jelena Trivić, kandidat PDP-a za predsjednika Srpske, optužuje Stanivukovića za saradnju u, kako kaže, krađi izbora. Borenović tvrdi i Trivićeva i Stanivuković glasali su za zaključke koji potvrđuju krađu izbora. Kaže i jedno i drugo u skladu sa statutom partije dobro rade svoj posao. Draško Stanivuković i Jelena Trivić su zaista dvoje sjajnih političkih bisera Republike Srpske i ja mislim da su dovoljno zreli, dovoljno odgovorni da u skladu sa svojim principima u narednom periodu na najbolji mogući način održe toliko potrebno i jedinstvo, i sabornost, i zajedništvo i da zajedno sa svim opozicionim strankama nastavimo raditi ono na čemu smo insistirali svih ovih godina, pa mogu reći i decenijama. I Draško Stanivuković, i Jelena Trivić, i Branislav Borenović, i svi članovi glavnog odbora u maksimalnom broju, ja mislim skoro svi, su glasali za zaključke koji potvrđuju da je Jelena Trivić pokradena na izborima, da ne prihvatamo rezultate za predsjednika Republike Srpske. Znači, jednoglasna je bila odluka i predsjedništva. Evo, sada je potvrđeno od strane glavnog odbora. Žao mi što niste bili tu da slikate, svi su bili ruku. Moj najveći uspjeh su u ovom, kada budem sumirao te rezultate, evo, 8-godišnjeg mandata kao predsjednika partije su i Jelena Trivić i Draško Stanivuković. Ja mislim da je to najveći rezultat i moj lično. Otvoriti prostor za nove ljude, politički zaista bisere Republike Srpske, koji su pokazali da je moguće da mlad, energičan čovjek se može zaista nametnuti kao alternativa vladajućoj strukturi i da je to najveći uspjeh ove garniture PDP-a. Tinjajući sukob gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića i lidera liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića posljednjih dana sve izraženi. Vukanović je iznio niz novih optužbi u kojima Stanivukovića optužuje za simbiozu sa režimom. Kaže, nakon svih malverzacija gradonačelnika Banja Luke spreman je da podrži i njegov eventualni opoziv. Nakon sukoba gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića sa potpredsjednikom PDP-a Jelenom Trivić, varnice između opozicionih lidera u Srpskoj Stanivukovića i Nebojše Vukanovića, istinjajućeg sukoba mogle bi prerasti u otvoreni duel i razjediniti opozicioni blok u Srpskoj. Nakon objavljenog snimka gdje su predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković po završetku plivanja za časni krst u Banja Luci snimljeni u dobrom raspoloženju, lider liste Za pravdu i red iznio je niz optužbi na račun Stanivukovića. Vukanović tvrdi riječ je o simbiozi gradonačelnika Banja Luke sa vlastima u Srpskoj. Kaže, spreman je da podrži opoziv Stanivukovića. Radi sve suprot onoga što je obećao i zato nema moju podršku i zdušno ću podržati njegov opoziv ako režim u to krene. Ako ne krene, onda je jasno da je režim napravio simbiozu sa Draškom Stanivukovićem i da im ovakav igrač odgovara. Ovo je tvoj kraj i nećeš biti gradonačelnik posle 24. a nadam se da ćeš otići i prije toga. Iako lider stranke Za pravdu i red Nebojša Vukanović gradonačelnika Banja Luke već neko vrijeme optužuje za saradnju sa predstavnicima vlasti u Srpskoj, Stanivuković takve navode oštro demantuje. Ipak, Vukanović i dalje tvrdi da je Draško Stanivuković definitivno napravio politički zaokret. Kasnije Pilatovski pere ruke i govori, eto, on je banuo slučajno, nenadano. Jeste, ko što je banuo Dodik na most i ko što ti je banuo Dodik na sastanak i Željka u Banja Luku i ko što ti je banuo Vlado Đajić da dijelite dukat, previše puta su banuli, previše tih nedopuštenih i nedozvoljenih kontakata i ja želim jasno da se ogradimo od toga zbog građana i zbog naroda Banja Luke. Najavu Nebojše Vukanovića da će podržati SNSD ukoliko odluče da idu u opoziv gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića komentarisao je i menadžer grada Bojan Kresojević, pitajući se ko je s kim u takozvanoj simbiozi. Već duže vrijeme Vukanović optužuje da sarađujemo sa SNSD-om, a pri tome SNSD odbija sve odluke na Skupštini grada za radna mjesta, nove projekte, umanjuje sredstva za puteve i održavanje grada. Ako postoji saradnja sa SNSD-om, zašto je SNSD blokirao sve ove odluke? Zar ne bi sve odluke trebale ići glatko? Još veći paradoks je što je najavio opoziv gradonačelnika, optužujući za simbiozu, baš na alternativnoj, kako on kaže, režimskoj televiziji. Na taj način u direktnoj saradnji sa SNSD-om želi da sruši PDP u Banja Luci. Da li je to način za jačanje opozicionog bloka u Banja Luci ili prilika koju je čekao SNSD? Gradonačelnik Banja Luke nedavno je demantovao navode lidera liste Za pravdu i red Nebojše Vukanovića, dok se o najnovijim optužbama još uvijek nije oglasio. U crkvi Svetog Marka u Beogradu danas je služen parastos za 348 stradalih Srba u Ravnim Kotarima i na Malom Alanu u januaru 1993. godine u akciji Hrvatskih oružanih snaga Maslenica u kojoj su ubijene 34 žene i 3 djece starosti do 12 godina. Za počinjene zločine još uvijek niko nije odgovarao. Pomen je organizovalo Udruženje porodica nestalih i poginulih lica Suza, čiji predsjednik Dragana Đukić ističe da se 30 godina nakon akcije Maslenica ne zna sudbina 11 nestalih, od kojih su 6 civili. Parastosu su prisustvovali rodbina i prijatelji žrtava, predstavnici Udruženja porodica poginulih i nestalih i organizacija koje se bore za istinu o stradanjima srpskog naroda i za prava izbjeglih Srba. Ponosan sam što se glas Srbije čuo jasno i racionalno u svjetskoj areni na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Važno je što smo precizno i argumentovano iznijeli našu politiku, a možda još važnije što smo Srbiju promovisali kao investicionu destinaciju, što je od izuzetnog značaja za našu ekonomiju i boljitak svih građana, napisao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svom Instagram nalogu. On je naglasio da je sa međunarodnim predstavnicima nastavio tešku, ali neophodnu i otvorenu diskusiju u cilju rješavanja gorućeg pitanja za Srbiju, a to su život i opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Pred nama nisu laki dani, a ni izbori. Da bismo odbranili i sačuvali i zemlju i narod, moramo biti jedinstveni i ujedinjeni. Dao sam sve od sebe da čuvam i štitim Srbiju i to ću nastaviti da činim, jer predaja nikada nije bila opcija. Srbija će pobijediti, poručio je Vučić. A premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je da je Republika Srpska danas jaka i stabilna i da se Beograd ponosi specijalnim i paralelnim vezama. Dodala je i da Srbija na čelu sa Aleksandrom Vučićem brine o srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić je istakla da danas u Srpskoj postoje vrtići i zdravstvene ustanove koje se zovu Srbija, što nije suprotno Dejtonskom sporazumu i poštovanju Bosne i Hercegovine. Dodaje da je u ranijem periodu gotovo došlo do nestanka Republike Srpske ukidanjem brojnih ingerencija i prenosom nadležnosti na nivo Bosne i Hercegovine, a da Srbija u tom periodu jednostavno nije bila dovoljno snažna da zaštiti Dejtonski sporazum i nije smjela ništa da kaže u prilog očuvanja Republike Srpske, ali se ta situacija danas promijenila, kaže Brnabić. Danas imate Republiku Srpsku koja je jaka, stabilna, imate nas koji se ponosimo našim specijalnim i posebnim vezama, imamo finansijska ulaganja od strane Srbije koja je finansijski dovoljno moćna, dovoljno stabilna da uloži i u komunalnu infrastrukturu, u vrtić, škole, bolnicu u Republici Srpskoj, u autoput. Ona je istakla da će Srbija uspjeti da zaštiti i sačuva svoje nacionalne i državne interese, iako je pod ogromnim pritiskom velikih sila po pitanju Kosova i Metohije. Brnabićeva je navela da Srbiju čekaju teški dani, dodajući da vlast do sada ništa nije krila od naroda, niti će to činiti u buduće. Mi moramo da meandriramo između tih izazova, ali u tom meandriranju mi uvek držimo isti pravac. I to je politika koja ima jasan cilj i jasan pravac. A to je da Srbija štiti svoje državne i nacionalne interese. Ona je navela da Vučiću niko ne može da ospori ono što je učinio u borbi za Kosovo i Metohiju, jer je tu temu, kako kaže, vratio za pregovarački sto, dodajući da je znatno doprinio i jačanju Republike Srpske. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno i hladno vrijeme sa slabim snijegom i uz manji porast snježnog pokrivača. Vrijeme sutra slično današnjem, oblačno i hladno uz mješovite padavine, pretežno snijeg, a lokalno je moguća ledena kiša. Najviša dnevna temperatura vazduha sutra iznosit će od 1 do 6, na jugu do 8 stepeni. Sutra će u Republici Srpskoj biti oblačno i hladno vrijeme sa mješovitim padavinama, pretežno snijegom, dok je lokalno moguća i kiša koja se ledi pri tlu. Jače padavine na zapadu i planinama na jugoistoku, gdje će se nastaviti porast snježnog pokrivača. Na jugu Hercegovine kiša, na severoistoku bit će nešto toplije, oblačno i pretežno suvo vrijeme tokom dana, dok se poslijepodne i uveče u tim predjelima očekuje kiša. Do večeri padavine se postepeno smanjuju i prestaju u većini predjela. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Današnja temperatura vazduha kretala se od -1 do 3 stepena. Sutra od 1 do 6, na jugu do 8 stepeni. U utorak oblačno, hladno i pretežno suvo vrijeme, osim na krajnjem sjeveru gdje se očekuju slabe padavine. U ostalim predjelima pretežno suvo i hladno. Maksimalna temperatura vazduha od 1 do 6, na jugu do 9, u višim predjelima od -2 stepena. U srijedu oblačno, hladno i pretežno suvo vrijeme, osim na krajnjem sjeverozapadu gdje se očekuju slabe povremene padavine. Maksimalna temperatura vazduha od 2 do 6, na jugu do 9 stepeni. U četvrtak također oblačno, hladno i pretežno suvo vrijeme. Poslijepodne slab snijeg u centralnim predjelima koji će postepeno zahvatiti prvo istočne predjele, a potom do večeri se padavine očekuju i u sjevernim i zapadnim predjelima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 2 do 6 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Snijeg okovao pojedina sela u BiH, vode se povlače u riječna korita. Banja Luka. Na sjednici glavnog odbora PDP-a analizirani izborni rezultati. Borenović odgovarao i o odnosima Stanivukovića i Trivićeve. Vukanović iznio niz optužbi protiv Stanivukovića, odgovorio mu Kresojević. Napadnut srpski dječak u Suvom dolu na Kosovu i Metohiji. Premijer Srbije Ana Brnabić poručila: Republika Srpska jaka i stabilna, ponosni smo na specijalne veze. Vrijeme. Sutra oblačno i hladno uz mješovite padavine. Poštovani gledalci, pratili ste novosti. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.